Najtrofejnija reprezentacija Bosne i Hercegovine, reprezentacija u sjedećoj odbojci, rano ujutru kreće put Mađarske, gdje u ponedjeljak počinje Evropsko prvenstvo. Povod je to što smo večeras u našem studiju ugostili reprezentativce Sabahudina Delalića i Safeta Alibašića. Dobro vam večer, dobrodošli i hvala vam što ste izdvojili vrijeme par sati prije puta u Mađarsku. Dobro večer i vama i vašim gledalcima. Hvala vam na pozivu. Evo, prije dva dana ste se vratili iz Međugorja sa priprema, završen je praktično treći ciklus, ako se ne varam, priprema za ovo najvažnije takmičenje u ovoj godini. Kako su prošle pripreme? Jeste li zadovoljni onim što ste uradili u prethodnom periodu? Pa jesmo zasigurno ono što je stručni štab zacrtao. Mislim da smo mi to maksimalno dobro odradili. Na prvim pripremama smo imali goste reprezentaciju Hrvatske, eto, čisto da im ovog puta pomognemo da probaju oni da se domognu možda medalje. A na zadnjim pripremama reprezentacija Ukrajine, koja sigurno među tri najbolje u Evropi, tako da smo i s njima nekih 4-5 dana igrali pripremne utakmice. I mi prva postava i mladi igrači koji su bili na ovim sva tri ciklusa, imali smo 6 mladih momaka koji evo očekuju svake godine da jedan po jedan lagano uđu u reprezentaciju i zamijene nas stari. Safete, jesu li ove pripreme bile nešto drugačije u odnosu na prethodnih godina ili je to već uhodan sistem? Pa to je jedan uhodan sistem, osim što ovi mlađi igrači dobijaju više svake godine sve više priliku da se dokazuju u selektoru i da bi bila ta smjena generacije od starijih kolega. I dosta smo radili kao i svake godine fizičke pripreme u teretani i u sali, dva treninga dnevno i mislim da idemo spremni na Evropsko prvenstvo. Posljednjih nekoliko godina, ako se ne varam, završene pripreme u Međugorju, očigledno vam ta baza odgovara za sve ono što vam treba? Pa odgovara nam. Odgovara nam. Imamo 24 sata na raspolaganju i teretanu i salu i nekako smo malo udaljeni od svojih domova, tako da igrači nekad ne mogu baš koristiti da se nekad je u Fonji smo trenirali, pa je to nekako blizu bilo, pa se svašta koristilo, ali u par zadnjih godina smo u Međugorju i dobri su uslovi. Mislim da evo, svaki put donesemo medalju. Mislim da ne treba ni mijenjati nekako, sretno nam je. Bliži nam se, dakle, to Evropsko prvenstvo, prvenstvo na kojem ste prošli put prije dvije godine u Hrvatskoj poraženi od Rusije u polufinalu. Safete, pretpostavljam da je glavni cilj vratiti krunu u Bosnu i Hercegovinu. Naravno, nama pred svako takmičenje je cilj ulaska u finale. U finalu uvijek pokušavamo da pređemo i tu prepreku, da osvojimo najsjajnije odličje. Znamo 2017. u polufinalu da nas je reprezentacija Rusije dobila. Iako smo imali problema sa klasifikacijama, nažalost izgubili smo. Imali smo priliku 2018. da se revanširamo na svjetskom prvenstvu, što smo i uradili. U četvrtfinalu pobijedili smo selekciju Rusije sa 3-1. Ovog puta na Evropskom prvenstvu mi ćemo se sresti sa Rusijom u grupnoj fazi i to će biti jedna test utakmica pred ono što nas očekuje kasnije. To jeste najvjerojatnije da ćemo se sresti sa Rusijom i u finalnoj utakmici. Zanimljivo je zaista da je ta bronza prije dvije godine, ako tako mogu reći, nekako medalja najslabijeg sjaja još od onih prvih evropskih i svjetskih prvenstava prije više od 20 godina. Rekao bih da nema većeg motiva da dođete ponovo na tron, da osvojite to zlato, pogotovo, evo, spomenuli ste, nakon 9 uzastopnih zlatnih medalja na evropskom prvenstvu. Pa jeste, upravo ste, sad imamo motiv više sigurno, ali treba reći da mi 20 godina trajemo. Znate, u 97. prva bronzana medalja u Talinu i onda evo čitav niz godina svake godine medalja i uspjeli smo evo i dijelom smjena generacije, još nas četiri igrača iz te stare postave, mada moram spomenuti da smo 2018. znači u četvrtfinalu, to jest i u polufinalu, naša četvorica koju smo igrali 98. u postav, igrali smo i 2018. i osvojili srebrnu medalju, izgubili smo tada od Irana.
ali ovdje sad svakako idemo na finale i da ju na Evropskom vratimo. Ono, mislim da reprezentacija Rusije je ta jedina koja može doći u finale, mislim da i ne može niko iznenaditi. Dobro je to što su s nama u grupi jer se ne možemo onaj naći prije ni u polufinalu, tako prije finala i to nije loše za nas, a i ta prva utakmica s njima je čisto testna da vidimo gdje malo, se... Malo prije smo to, jeste, o tome razgovarali, možemo li očekivati da u toj prvoj utakmici u grupnoj na neki način malo testirate sve ono što bi moglo biti u nastavku prvenstva? Sigurno da će selektor nešto raditi jer smo imali te situacije na svjetskim prvenstvima i paralimpijskim igrama kada smo zajedno s Iranom bili u grupi pa su nas oni znali pobijediti u grupi, onda mi u finalu dobijemo. Tako da je bilo ti momenata, ali to je sve na stručnom štabu i na selektoru šta će on želiti u toj utakmici, ali je sigurno da je naša grupa dosta teža. Pored reprezentacije Rusije, tu je reprezentacija Hrvatske, Holandije, Poljske i Turske. Ova druga grupa je dosta lakša i nekako vaza ta žijeb ide na ruku domaćinu, ali nikad domaćin nije medalje svoje. Da, evo, spomenuli ste već te učesnike u grupi. Safete, već u ponedjeljak nas očekuju, odnosno vas očekuju dva meča protiv Holandije i Hrvatske. Odmah sutradan nova dva susreta, Rusija i Poljska i onda u srijedu Turska. Koliko je zaista taj dva meča u jednom danu iziskuje napora? U tri dana ćete odigrati pet utakmica. Pa naravno da puno iziskuje napora. Ovo je onako, mogu da kažem, da je skraćeno takmičenje, pošto dvije utakmice dnevno moramo odigrati. Nimalo neće biti lagano, jer znamo da svaki protivnik maksimalno daje protiv nas i pokušavaju što više ili da pojena osvoje i setova i nimalo neće biti lako. Mi imamo 12 igrača na raspolaganju, na svu sreću ne oni povrijeđeni igrača i ove prve dvije utakmice nam je bitno da odradimo što lakše i poslije toga sutradan se spremati za reprezentaciju Rusije. 22 medalje ste osvojili do sada, 11 evropskih, 5 paraolimpijskih i 6 svjetskih. Odakle crpite tu energiju više? Da li je došlo u jednom trenutku dođe do zasićenja? Pa mislim da ne dođe do zasićenja, ali to je pitanje više za kapitena, pošto je on malo prije spomenuo da je od 98. do 2018. godine i spomenuo je ta četiri igrača koja su 98. i 2018. igrali u finale. Kapitenu. Pa dobro, uvijek je to pitanje odakle motiv. Mnogi i psiholozi su nas pitali kako, mislim, dokle više, šta je, ali eto, uvijek nađemo motiv, uvijek ima nešto. Evo sad nas je Rusija dobila u polufinalu, pa smo imali motiv za 18. Sad imamo motiv da vratimo zlatnu medalju ponovo u Bosnu i Hercegovinu. Imamo motiv, mi ovo igramo srcem, mi ovo igramo dušom, mi ovo igramo za Bosnu i Hercegovinu. Nama je dres i ovaj grb Bosne svetinja i to je tako. Mi izgaramo na terenu i ako neko misli da je to tek tako, pa evo, morate i klikera kad igrate, morate se spremati, morate pobijediti. Tako i ove utakmice i ono, normalno, ko nas prati, znaju kakav je to napor. Pogotovo sportisti koji su dolazili, koji su nas pratili na pripremama kada se susretnemo negdje da zajedno treniramo, znaju oni da mi maksimum dajemo. Tako će biti i ovog puta sigurno i ono, sve sem finala je, uvijek sam rekao, za nas neuspjeh i evo tako je to 20 i nešto, i kusur i nešto godina. I nešto godina i mislim da takve rezultate pa u Evropi, u svijetu, sem nas i Irana, niko nema ni blizu. Evo, spominjali smo to tokom razgovora i evo za kraj da s tom temom i završimo. Spominjali ste tu taj proces podmlađivanja reprezentacije, uvođenje novih momaka. Kako ste zadovoljni tim procesom i mogu li ti momci nastaviti niz koji vi radite evo, već 20 godina? Pa, mogu reći da smo zadovoljni. Ja lično na ovoj mojoj poziciji je jedino problem jer ja igram jedini tehničara i tu je nekako svi ovi momci mladi koji dođu, svi se nekako bacaju na tu varijantu napadača, smečera, svima drago pojene uzimati, nikako nikom da to priprema ako ja. I evo, nekako godinama
iz godine u godinu sve više ono, i ja u godine ulazim, a i moram više o sebi da trenirati, jer evo sama utakmica na svjetskom prvenstvu, ne znam koliko su to mediji popratili, sam prst slomio u polufinalu protiv reprezentacije Brazila, zamotao injekcija i nastavio iz tog razloga. I sad imamo jednog mladog igrača koji je iz Zenice, Harun Golub, koji eto, liči na tehničara, da tako kažem, i sretan sam, radostan, i mislim da ću ga u ovom narednom periodu gledati da ga dobro pripremim da dođe na ovu moju poziciju, jer stvarno je i meni, ono, da kažem, preko glave, sve pritišće, tako da je ovo svaka utakmica. Ja možda u zadnjih 20 godina možda imam 4 minute klupe, to kad sam slomio prst, i ne znam, možda još nekad. Teško, evo sad ste spomenuli, dvije utakmice u danu odigrati, pa sutra dan dvije utakmice, stvarno teško, ali evo, dajemo sve od sebe i mislim da imamo budućnost. Mislim, evo, i pokazali smo ovih zadnjih godina, neki stari igrači su otišli, ovi mladi su se dobro snašli, tako da očekujemo i od ovih svake pripreme, maksimalno, iz svake ekipe, gdje god ima mladi igrač, vodimo ga, mada eto, imamo i problem sa ovom klasifikacijom, o kojoj je i Safet govorio, neke su nam igrače skinuli, mislim bez razloga, jer povrede, amputacija, da je to minimalna povreda, ne poznaju ratne povrede i to, tako da nas je to malo sasiglo, ali smo opet ostali u samom vrhu i nadam se da ćemo i na ovom svjetskom. I evo, iskoristio bi priliku, ako može, da se zahvali Ministarstvu kulture i sporta kantona Sarajevo, ministru Mirvadu Kurču, koji je evo sad za ovo evropsko prvenstvo pomogao jedin, jer od Ministarstva federalnog kulture i sporta nismo dobili ništa, kao ni od civilnih poslova. I zahvalio bi se gradonačelniku i načelniku općine Novi Grad, koji su obezbijedili kombije i gorivo da odemo na ovo evropsko prvenstvo. Gospodo, vi ste donosili medalje u zadnjih 20 godina i sa i bez podrške, tako da vama puno sreće u sutrašnjem putu najprije, a onda puno vam sreće na evropskom prvenstvu. Želim da se u subotu, s obzirom da je poslije podne utakmica finala, da se u našem dnevniku čujemo uživo, onda i da vas dočekamo u Sarajevu ovdje sa zlatnom medaljom oko vrata. Hvala vam još jednom i puno sreće. Hvala i vama. Hvala i vama.